Zvanično kanonsko predanje kao glavni cilj ima autentično, ispravno i sveobuhvatno usklađivanje sadržaja otkrivenja u Hristu i duhovne misije crkve sa stalno promenljivim istorijskim uslovima crkvenog života, takvog kao što se ostvaruje s jedne strane dobrom spoljašnjom organizacijom i odgovarajućim delovanjem saborskog sistema i s druge potrebom svetotajinskog i moralnog života vernih. Tako je osigurano jedinstvo crkve u istinitoj veri i ljubavi, ne samo dogmatskom formulacijom vere, već i čistim iskustvom te vere, koju verni žive u dubokom svetotajinskom jedinstvu i neprekidnom moralnom ispunjenju. Naime, samo kanonsko predanje koje se odnosi na rani razvoj crkvene administracije, kao i na delovanje različitih formi saborskog sistema, imalo je za cilj da očuva jedinstvo crkve u istinitoj veri i ljubavi, uklanjajući mnogobrojne opasnosti koje su mu pretile i izrazi to duboko suštinsko jedinstvo da bi se vernima omogućilo ispravno razumevanje poruke crkve i sigurno usvajanje sadržaja spasenja u Hristu. To je najviši cilj kome teže svi kanoni sabora, i vaseljenskih i pomesnih i velikih otaca crkve, kao i uopšte uzev kanonsko predanje crkve.